Žrtve genocida nikada ne smiju biti zaboravljene, rekao je Sejran Mirzazade, šef diplomatske misije Azerbejdžana u Crnoj Gori, povodom obilježavanja 23 godine od kada su jermenske oružane snage upale na teritoriju Azerbejdžana i ubile više od 600 civila. U ovom genocidu poginulo je 613 ljudi, 150 stanovnika je nestalo, 1275 ljudi je zarobljeno, od poginulih 63 su djeca i bebe. Pomen žrtvama odaje se svake godine, a ove godine upaljeno je simboličnih 613 svijeća. Rat ima svoja pravila, ginuli su milioni ljudi, balkanske zemlje su također stradale, Crna Gora i Azerbejdžan su se također nagledali sukoba. Nedopustivo je da naoružani vojnici ratuju protiv civilnog stanovništva, to je teror, to je zločin. Napad se desio u vrijeme kada su Jermenija i Azerbejdžan ratovali oko azerbejdžanske teritorije na Južnom Kavkazu, 4 mjeseca nakon što je Azerbejdžan obnovio nezavisnost.